Po javnom konkursu za dodelu bespovratnih sredstava za podsticaj razvoja preduzetništva mikro i malih pravnih lica sa teritorije opštine Stara Pazova po 50.000 dinara dobilo je 120 privrednih subjekata, a ugovore je uručio predsjednik opštine Đorđe Radinović. Sredstva se dodeljuju za nabavku repromaterijala i sirovina, nabavku nove ili polovne opreme, delova mašina ili specijalizovanih alata i mnogo znače. U ovom trenutku gdje je svaki vid podrške znači, pa i ovo predsjednik je zaista nam učinio veliku čast. Usmjerit ćemo ih na razvoj radionice, na popravkom motornih vozila i servis stil. U cilju podrške malim zadanskim radnjama, opština Stara Pazova je ove godine iz budžeta opredelila 6 miliona dinara. Novčanu pomoć je dobilo 20 preduzetnika više nego prethodne godine, a predsjednik opštine Đorđe Radinović je najavio da će se svake godine u buduće povećavati kako iznos sredstava, tako i broj preduzetnika. Videli ste danas veoma mnogo veliki broj, u stvari mladih ljudi, što jeste ovako što nam je i velika radost da je to tako, da mladi ljudi otvaraju svoje radnje preduzetničke. I naravno, ovo sredstva jesu skromna po 50.000, ali kad je neko na početku neke karijere, uvijek mu znači sve i na kraju krajeva pažnja. Mi smo i otvoreni i u drugim stvarima da pomognemo preduzetnicima, smatrajući da ovaj ambijent u Staroj Pazovi treba da opstane i da traje. Što kaže ono za uvijek, koji je sada veoma dobar i Stara Pazova je prepoznatljiva kao jedan privredni motor u našoj zemlji. Ciljevi dodele bespovratnih sredstava su jačanje konkurentnosti, unapređenje poslovanja, proizvoda i usluga, jer od 70. godina kada su zaživele prve preduzetničke radnje do danas, staropazovačka sredina je prepoznatljiva po privrednom ambijentu, a podrška očuvanju i razvoju istog jedan je od prioriteta lokalne samouprave.